Sve je počelo sa jednim Facebook statusom, spontanim prijedlogom za akciju kupovine novogodišnjih paketića za djecu bez roditeljskog staranja i socijalno ugroženu djecu kojima roditelji nisu u mogućnosti kupiti paketić. Nisu ni slutili da će tom jednom akcijom, za koju kažu da je trebala biti i jedina, pokrenuti lavinu komentara i reakcija i da će se od jednog statusa stvoriti neformalna grupa, Osmijehe iz Srebrenika, koja i danas, 2 godine kasnije, ne prestaje donositi osmijehe na lica mnogih. Obzirom na to da su naišli na ogromnu podršku sugrađana, svoju akciju su odlučili proširiti i na socijalno ugrožene porodice, te im obezbijediti pakete životnih namirnica. Među brojnim akcijama ove neformalne grupe su i organizovanje partije 80-ih, gdje su prikupljena sredstva donirali za rehabilitaciju male Iris Ključić, zatim rekonstrukcija terena za odbojku na pijesku u centru grada u blizini objekta mješovite srednje škole Srebrenik i još mnogi drugi projekti o kojima će nam reći nešto više volonterka grupe Osmijehe iz Srebrenika Albina Pedlić. Osmijeh iz Srebrenika je nastao u novembru 2018. godine. Za podjelu, znači, paketića djeci socijalno ugroženih porodica. To je kao bila, trebalo biti samo jedna akcija, mislim, tako smo barem predviđali. Međutim, u toku mjesec dana smo sakupili više od 4000, znači, konvertibilnih maraka. Imali smo više, znači, različitih akcija na kojima smo sakupljali ta sredstva. Tako da smo mi napravili i pakete životnih namirnica koje smo na terenu, znači, dostavljali porodicama za koje smo mi vidjeli da su, znači, u stanju socijalne potrebe. Akcija je, znači, sprovedena 26. decembra i tad smo podijelili oko 200 paketića, znači, i 30 paketa životnih namirnica. Nakon toga, s obzirom da su se nama ljudi dalje javljali, znači, da žele nove akcije, kada će biti nove akcije i tako, mi smo onda odlučili da se registrujemo, znači, i da nastavimo kao neformalna vladna organizacija. Registrovani smo, znači, kao omladinski pokret ARK i sad, znači, trenutno se bavimo i društvenim i edukacijskim i kulturnim i humanitarnim akcijama. Nismo samo usmjereni, znači, na humanitarne akcije. Organizujemo i kurseve engleskog i njemačkog jezika. Teren smo, znači, obnovili. To je najveća akcija, znači, naša bila projekat koji smo aplicirao, znači, Fondaciji Tuzlanske zajednice i dobili određeni broj novčanih sredstava, ali smo još morali, znači, sredstava nabaviti zahvaljujući našim privrednicima iz Srebrenika i gradu Srebreniku, znači, gradonačelniku, uspjeli smo, znači, da završimo odbojkaški teren. Dakle, pored ovih akcija imali smo i akciju organizovanja, znači, maturske haljine i odijela za djecu iz socijalno ugroženih porodica koji nisu bilo u mogućnosti sebi obezbijediti haljinu ili odijelo. Pa smo mi se, znači, angažovali oko tih porodica, obavili razgovore sa pedagozima u osnovnim i srednjim školama i preko njih dobili, znači, informacije o toj djeci. Bilo je, znači, plaćali smo, neke djeci smo platili mature, nekima haljine, zavisi sad kako je, neko je imao možda haljinu, ali mi smo njemu platili maturu, nije imao novčanih sredstava da uplati. Imali smo partiju 80-ih. Koji se organizovao u Maršalu. Sva sredstva su bila za djevojčicu Iris Ključić iz Tuzle, za njen postupak rehabilitacije. Podjela bajramskih paketa prošle godine smo imali i podjela kurbanskog mesa, gdje smo u jednom danu podijelili oko ton kurbanskog mesa na području cijelog grada Srebrenika. To su neke naše najznačajnije, neke najbitnije akcije. Trenutno je završen projekat podjele ramazanskih prehrambenih paketa, a u ovoj akciji je dostavljeno 100 paketa socijalno ugroženim osobama. Sad u mjesecu Ramazanu smo imali podjelu životnih namirnica, znači paketa životnih namirnica u saradnji sa pomoć.ba. Mislim, stupili smo s njima u kontakt preko jednog udruženja NUR iz Gradačca. Zahvaljujem se ovim prilikom, znači, što smo omogućili saradnju sa ovim udruženjem. Iako smo i prije već sarađivali sa pomoć.ba. I dostavili smo, znači, sad u ovoj trenutnoj akciji koja je juče, znači, završena, 100 paketa životnih namirnica socijalno ugroženim porodicama na području cijelog grada Srebrenika. Na prvom terenu nam je, znači, u susret nam je izašla civilna zaštita. Ustupili su nam svoje vozilo civilne zaštite i vozača koji je išao sa nama na nepristupačna mjesta, znači Crveno brdo, Jesenica, Duboki potok, Bjelave, Dedići, Seona
jer mi smo s autom inače idemo na teren i uvijek imamo problema zbog toga što su daleko, znači tereni ti neki udaljeni, nije baš put najbolji, pa oni su nam izašli u susret. A evo kada je pitanje ova pandemija koronavirusa, kako je bilo dostavljati paketi sad za vrijeme pandemije? Pa mi smo se malo primirili bil dok je bilo koronavirusa, ipak mi nismo stručnjaci neki koji su mogli u toku tog perioda da idu na teren, da vidjeli smo da se angažovalo dosta ljudi, Crveni križ na primjer i civilna zaštita, nismo htjeli znači da njima, kako da kažem, da im smetamo, nego oni su ipak stručni na tom terenskom radu bili. Mi smo se malo bili primirili, nije sigurno iskreno da odeš i sad na terenu, logično, ali to hvala Bogu, riješili smo sve, dobro je bilo, znači maska, rukavice, pridržavali smo se svih uslova da se održava distanca između osoba kojima uručujemo pakete, tako da nije problema bilo. U narednom periodu grupa Osmihe iz Srebrenika je najavila i nove projekte čijom će realizacijom ovaj grad dobiti još dosta kvalitetnih sadržaja. Pa evo, nakon što smo imali to primjere par mjeseci zbog koronavirusa, naši volonteri su radili na kreiranju ideja koje bismo mogli realizirati nakon virusa. Pa smo došli na ideju da uredimo ovdje zelenu površinu pored terena za odbojku koji smo već završili i da napravimo neki parkić. Zatim planiramo da sredimo igralište druge osnovne škole gdje su djeca već bila aplicirala za taj projekat, pa smo mi uspjeli srediti da evo, mi im završimo taj projekat. Zatim smo preko Fondacije Tuzlanske zajednice aplicirali za projekat za Centar za savjetovanje mladih i eto, to je otprilike ta tri projekta koja planiramo sad realizirati, pa ćemo vidjeti sad dalje šta ćemo raditi. Udruženje Osmihe iz Srebrenika ima zavidan broj članova, a ova neumorna ekipa poziva i ostale da im se pridruže, te da idejama i njihovim realizacijama nastave zajedno vraćati osmijehe na lica mnogih.